Ratni veterani iz udruženja Pravi požar iz Dervente podijelili su svoja iskustva s mladima kako bi oni stvorili pravu sliku o ratu i posljedicama rata. Radionici su prisustvovali članovi Omladinskog savjeta Prijedor. Mladi ljudi zapravo su i zainteresovani ono što se dešavalo u prošlosti i ne žele to da ponovi, jednostavno opet ih to zanima i razgovaraju baš sa ovim veteranima koji su večeras tu, koji će razgovarati na tu temu. Udruženje za podršku ratnim veteranima, porodicama i žrtvama rata u Bosni i Hercegovini Pravi požar već treći put u Prijedoru rade s mladima, rekao je Spasoja Kulaga, osnivač i predsjednik udruženja. Po njegovim riječima, mladi su veoma zainteresovani za radionice na kojima dobijaju direktne odgovore o tome šta su neki članovi njihovih porodica proživjeli tokom ratnih dešavanja. Mislimo da ljudi koji su proživjeli određena iskustva u ratu imaju šta da pričaju mladima o tim dešavanjima, da na jedan drugačiji kritički način pričamo o ratu i da radimo na izgradnji mira u ovoj našoj regiji, kako u regiji, tako u Bosni i Hercegovini, a i šire. Udruženje za podršku ratnim veteranima, porodicama i žrtvama rata u BiH Pravi požar okuplja više od 30 veterana iz tri vojske koje su ratovale u BiH 90. godina, a od 2011. godine održavaju ovakve radionice širom Bosne i Hercegovine. Program Konstruktivna upotreba veteranskog iskustva osmislio je Centar za ratnu traumu iz Novog Sada. Udruženje Pravi požar do sad je održalo 90 radionica sa različitim grupacijama. Projekat se realizuje zahvaljujući podršci programa BHR koji sprovodi Međunarodna organizacija za migracije uz finansijsku podršku USAID-a.